uzima za sebe. Da, prosto rečeno, sve nas potkrada i da ostane nekažnjen. To je sistem koji funkcioniše i koji se je toliko precizno i vrlo onako pedantno kontrolisan da niko ne želi toga da se odrekne. Najnovija, dakle, informacija iz Ustavnog odbora glasi da vladajuća stranka neće prihvatiti dvotrećinsku većinu za izbor vrhovnog državnog tužioca i za izbor predsjednika Vrhovnog suda, jer bi to značilo da ne bi mogla sama da imenuje čelnike pravosudnog aparata, nego bi morala da se dogovara sa opozicijom, što opet znači da to ne bi mogli da budu provjereni DPS ili SDP kadrovi. Ova priča je toliko očigledno smiješna kada je bar u pitanju. Dakle, javio se čovjek i rekao je poslije dva dana, ja sam taj, droga je moja, i ovaj odmah rekao je, dobro, znači droga nije tvoja, sad ti idi kuću, ovaj se javio da je njegova, vjerovatno je on kriv, da ćemo mi njega da pitamo. Zamislite da ste se vi javili i rekli onih 180.000 eura su moje. I po tom principu tužilac ili istražni sudija bi odmah rekli, aha, sve je onda u redu, nosi ti tih 180.000 eura kući, Škeroviću, ti si slobodan čovjek. To je toliko smiješno i za laike, a ne za ljude koji ponešto znaju o pravu. Taj tužilac je morao da provjeri da li gospodin Bulatović zaista govori istinu ili ne. On je njemu prosto povjerovao na riječ. To je potpuno smiješno. Znači, sva ova priča je komedija, da nije ovoliko zaista tragična, jer pokazuje sve manjkavosti crnogorskog pravosudnog sistema. Znači, samo jedna upadica. Nije problem što je on njemu povjerovao na riječ. Ovaj je govorio priču koju su mu vjerojatno rekli, pa je dao neke podatke koji nije bilo u medijima. Problem je što je on oslobodio drugu dvojicu kao da nema drugih elemenata krivičnog djela. Ali ja mislim da smo malo skrenuli jednu vrstu političke banalizacije. Dakle, ajmo da se vratimo na pitanje izbora. Mislite da bi izbor dvotrećinskom većinom državnog tužioca stvarno riješio pitanje organizovanog kriminala? Da vas ja pitam, u kojoj zemlji Evropske unije se dvotrećinskom većinom bira vrhovni državni tužilac? To je prijedlog koji ste ga od Venecijanske komisije... Ne, u kojoj zemlji Evropske unije se bira vrhovni državni tužilac dvotrećinskom većinom? U kojoj? Nije jedno. Čuli smo različita mišljenja. Pa dobro, to je ne, ja stvar, samo kažem, ja mislim da mi pazite, moramo da samo cijenimo... da završim, zašto ja postavljam to pitanje. Zato što, što je izbor državnog tužioca dvotrećinskom većinom jedan od načina da se postigne neki politički konsenzus, da se smanji mogućnost zloupotreba. Ali nemojmo sad da čitavu priču i borbu protiv organizovanog kriminala svedemo na izbor državnog tužioca. Vi imate problem i sudskog savjeta, vi imate i problem tužilaštva i pravosuđa. Dakle, nije to tako jednostavan problem da ga može Venecijanska komisija dekretom. Venecijanska komisija... To je mišljenje. Pa dobro, u redu. Evo, ja vam kažem o Italiji. Da li mislite da u Italiji nema organizovanog kriminala? Da se italijanska država ne bori protiv organizovanog kriminala? Pa ja vjerujem da se bori. Pa je li uspjela da se izbori? Pa nije. Dakle, problem je ovdje da li mi imamo političku volju i da li imamo koordiniranu akciju. A ne kako ćemo birati samo državnih tužioca. To je za unutar parlamentarnu... Pazite, to je već dio političkih priča i to je možda dobro. Ja mislim da bi izbor dvotrećinskom većinom državnog tužioca bio dobar kao pokazatelj da prosto vi morate da se dogovarate unutar parlamenta i da ne postoji mogućnost, da tako kažem, ili da se smanji mogućnost, mogućnost uvijek postoji, ali da se smanji mogućnost političke zloupotrebe ili zloupotrebe određenih profesionalaca u političke svrhe ili u svrhe interesa ili klanova. To je problem. I to je, ja gledam, prijedlog Venecijanske komisije kao jednu od tih. Ali taj prijedlog, sve da su ga izglasali svi, neće riješiti ovaj problem koji je mnogo dublji, mnogo krupniji i mnogo ukorijenjen u Crnoj Gori. Da, nama je problem u tome što u stvari nema političke volje da se naprave jake i nezavisne institucije. Jer ako pokušate, neka bilo ko pokuša da uđe u policiju, a da nije politički podoban, ili da bude u sudstvu. Prošli put smo pričali o tome kako je nevjerovatno da sudija može ili tužilac treba da bude član partije, ne treba, ne smije.
Policajac isto tako. Ne smije da bude član partije, to ne znači da on ne treba da glasa. On, hvala Bogu, treba da glasa i da izlazi na izbore. Ali nećemo da brkamo članstvo u partiji sa njegovim pravom glasa. Znači, ako hoćemo da imamo jake institucije, mi ih najprije moramo depolitizovati. A da bismo ih depolitizovali, mi moramo imati političku volju. Ja nisam primijetila, evo greh na moju dušu ako griješim, da ima takve volje, bilo u poziciji, bilo u opoziciji, takve političke volje da se naprave politički nezavisne institucije. Jer na što to liči ako bilo ko hoće da ide u bolnicu, da se liječi i da mora da hvata političke ili rođačke veze. Pa ljudi, to ne može tako, a dotle smo došli. I u ovome, u svim stvarima koje čine osnovu života građana, mi smo došli dotle da ne možemo da ništa da uradimo što nećemo tražiti nekakvu političku ili rođačku vezu. To je trula država, to ne može tako. Mi moramo konačno, ova država mora i ti ljudi koji se bave politikom, a oni su nam ti koji su, nemamo druge, oni moraju konačno da donesu političku odluku da napravimo jake, snažne i nezavisne institucije koje će jedine očuvati ovu državu i ove građane. Inače, mi svi odnosno u propadu smo. Znači, promjerno se čekaju. Ovdje se, izvini Milice, ja mislim da je jako važno kako će se birati, ne zbog procedure same, nego zbog toga što bi se na taj način došlo do određenih kadrovskih rešenja koja bi možda bila prikladnija trenutku u kojem se Crna Gora nalazi, pa ne bismo imali državnog tužioca koji bi poslije preslušavanja snimaka konstatovao da ne postoji ama baš nijedno krivično djelo u činjenici što Zoran Jelić, na primjer, kaže u oči izbora, kaže Zavod za zapošljavanje, pripremajući se za izbore, kao da je Zavod za zapošljavanje dio izvršnog odbora DPS-a, otvorio je, odnosno zaposlio je 8.000 i nešto ljudi, a do kraja će zaposliti još toliko i toliko. I onda državni tužilac presluša trake, ne sprovede istragu, ne sasluša gospodina Jelića, ne provjeri kako su zapošljavani određeni pripadnici državne administracije i zapošljeni u javnim institucijama. Ništa, ama baš ništa ne provjeri i kaže sve je to u redu, sve je u skladu sa zakonom, ne postoji nijedno, ne postoji biće krivičnog djela. A ja opet kažem, mislim da nisam laik, potpuno je jasno što bi rekao Nikola Bulatović, čisto kao suza krivično djelo koje se tiče diskriminacije pri zapošljavanju. Čisto kao suza, ali mi imamo ovakvog državnog tužioca kakvog imamo, između ostalog, i zato što se on bira na način da neko na sjednici predsjedništva DPS-a i u konsultacijama vrhova DPS-a i SDP-a rešava ta pitanja. Zato nama treba drugačija procedura, jer Crna Gora nije članica Evropske unije, Crna Gora nije tipična zemlja Evropske unije zbog raznih okolnosti u kojima se nalazimo i Crnoj Gori trebaju rešenja koja moraju da joj pomognu da udari temelje vladavini prava. Samo da se razumijemo, dakle, ja podržavam ideju dvotrećinske većine u parlamentu za državnog tužioca, ali se oštro suprotstavljam ideji da će taj način izbora... Ja sam pitala, da li to može biti inicijalna kapisla? Ne, ne može. Ja sam vrlo jasno rekao da ne može. Da bi se borili protiv organizovanog kriminala, ovo može da bude neki politički konsenzus. Ali nemojte zaboraviti. Je li Ustav izglasan dvotrećinskom većinom? Jest. Je li napravljena dvotrećinska većina? Jest. Pa da li isti ti koji su glasali za tu dvotrećinsku većinu, donijeli glas dvotrećinskoj većini, danas su na strani političke opcije koja smatra da je Ustav degradira jednu čitavu naciju. Je li tako? Prema tome, jeste, u pravu ste. Dakle, za Crnu Goru je bitan politički konsenzus, ali prosto se protivim ideji da će time da se sve riješi. Borba protiv organizovanog kriminala, to je možda jedan od preduslova da se čelni ljudi institucija koje su bitne za tu borbu biraju konsenzusom. Ali također ne treba zaboraviti mogućnost da to blokira sistem jer imate pravo veta. To je jednostavno rešenje. S tim što, dakle, da, to je vjerovatno samo prvi preduslov. Ja smatram da riba uvijek smrdi od glave, što će reći da će se vi ili mi u našoj redakciji ćemo se ponašati ovako ili onako, zavisno od toga što su
prosto što je model ponašanja glavnog urednika. To je pravilo. Ne govorim o medijima, nego prosto govorim o državnim institucijama. Zavisno od toga kako se ponaša onaj koji je na vrhu, u principu se ponašaju svi oni koji čine tu piramidu i koji su ispod njega. Ovim ćemo završiti ovu temu, kratko EPP, a onda saznajte koliko će nas koštati preuzimanje kombinata aluminijuma. Treća tema, najava države da će preuzeti kombinat aluminijuma. Večeras ćemo pokušati da saznamo po kojoj cijeni. Vlada je od Skupštine zatražila saglasnost da prihvati novu ponudu ruskog partnera u kombinatu aluminijuma, koja podrazumijeva preuzimanje fabrike. Takav potez građane može da košta, prema nekim računicama, više od 200 miliona eura. N Plus grupa Olega Deripaske traži da vlada preuzme 103 miliona eura kredita KAP-a prema VT i OTP banci, zatim oko 53 miliona eura KAP-ovog duga za struju, kao i 11 miliona eura duga za struju od 1. januara do 1. juna ove godine. Tu je i trošak od oko 12 miliona eura za otpremnine za 700 prekobrojnih radnika. SDP i opozicije su protiv takvog rješenja, ali sindikalcima je ta ideja prihvatljiva. Druga opcija vlade je uvođenje stečaja u KAP, koji bi automatski značio raskid privatizacionog ugovora i naplatu državnih garancija u iznosu od 110 miliona eura, a većina radnika bi završila na birou rada. Treća opcija predstavlja ponudu turske Tosijali grupe, koja je ponudila da uloži 450 miliona eura kroz tri projekta i izgradi novu elektranu na rudokopu Maoče i da KAP i boksite preuzme za euro, ali od vlade traže da preuzme dugove i oslobodi plaćanja dažbina u ukupnom iznosu od oko 416 miliona eura. Prije nego što je zvanično počela polemika o ovoj temi, naši sagovornici su se već raspričali. Jadranka, vi ste u danu pokušali da izračunate koliko bi koštalo preuzimanje KAP-a, pa do koje ste cifre došli i ono što je još važnije, odakle novac? Nismo pokušali, nego sabrali iz podataka koje je vlada predložila Skupštini. Opcija 1, opcija 2, opcija 3. Samo sabrali ono što su napisali. Znači, opcija 1, za koju naš ministar ekonomije Kavarić kaže da je odma i bez dinara, odma i besplatno, veli čovjek, da nam Rusi daju KAP, izgleda ovako. Ja čitam iz onoga što je pripremila vlada. Znači, prvo trebamo da platimo 51 milion sa kamatama, 40 plus 11 miliona kamata. Pazite, koje su to kamate? 11 miliona kamata na 40 miliona glavnice VT banci, koje su navodno ovi Rusi, M plus, ko bilo, uzeli na račun KAP-a. Pa onda, trebamo da vratimo 103 miliona od OTP i VT banci još. Pa onda, trebamo da platimo 44 miliona duga KAP-a elektroprivredi, pa 9 miliona duga Montenegro bonusa elektroprivredi, dok je snabdjevo KAP strujom od 1. oktobra do 31. decembra, i još 11 miliona ovoga što sad GES dozvoljava KAP-u, hoću reći crnogorski elektroprenos, dozvoljava KAP-u da krade. 84 megavata puta 24 dnevno krade struje iz sistema. Pa onda, nije to još sve, trebamo da damo 12 miliona da bismo otpustili 700 radnika. Pa onda trebamo da damo 7,36 puta 6 miliona za 6 godina subvencija struji. Za struju, pa onda trebamo da platimo beneficirani radni staž od 3 miliona za građane, pa da one takozvane nedospjele zarade iz decembra, gdje su Rusi sebi podijelili pola miliona bonusa, znači da platimo 2,5 miliona iz budžeta, pa onda trebamo da vratimo radnicima KAP-a u stambeni fond 2,5 miliona koje su im Rusi uzeli i još 3 miliona koje su im uzeli ranije, pa da onda oprostimo poreske obaveze KAP-a od 9 miliona, i da platimo pravne sporove gdje su Vektre i Vatrostalno dobili KAP u iznosu od 5 miliona eura, i to još nije kraj, piše ITD.